Poštovani gledaoci, dobroveče. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su IS, starog 33 godine, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilničko ponašanje. Sumnja se da je on oštetio limariju i vetrobranska stakla na 6 automobila. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas porodicu desetogodišnjeg Farhada Nurija iz Afganistana u zgradi Generalnog sekretarijata predsednika Republike. Farhad Nuri, koji sa roditeljima i braćom privremeno boravi u Centru za izbjeglice u Krnjači, prodajem svojih crteža učestvovao je u prikupljanju novca za lečenje sedmogodišnjeg dečaka iz Srbije. U Staropazovačkoj opštini u odnosu na prethodne godine povećan je broj intervencija vatrogasaca, saznajemo u vatrogasnoj jedinici u Staroj Pazovi. Od ukupno 976 požara u Sremu, u prvoj polovini ove godine čak 134 gašenja bilo je u naseljima opštine Stara Pazova. Neispravne električne instalacije, konstantno priključeni punjači za telefon, kvacne peći pored kreveta i fotelja, uključen špored, opušak od cigarete koji završi na jastuku ili ćebetu, samo su neke od situacija koje mogu da izazovu požar. Kako saznajemo, ekipe vatrogasne jedinice u Staroj Pazovi na teren stižu za svega nekoliko minuta, a na raspolaganju u ovakvim situacijama vatrogasnoj jedinici u Staroj Pazovi su 3 kamiona zapremine oko 11.000 litara i 13 vatrogasaca, koliko ih je zaposleno u ovoj jedinici. Koordinaciono telo vlade Srbije za rodnu ravnopravnost obezbedilo je 60 sistem panik tastera koji će biti postavljeni u centrima za socijalni rad radi suzbijanja nasilja. Među njima je i Centar za socijalni rad Stara Pazova. Korišćenjem panik tastera policija će biti brzo alarmirana, što će povećati bezbednost korisnika usluga i zaposlenih u Centru za socijalni rad. U okviru projekta Stopama naših predaka i ove godine opština Stara Pazova nagradila je putovanjem na Grčko ostrvo Krf 9 najuspešnijih učenika iz staropazovačkih osnovnih škola koji danas, zajedno sa vršnjacima iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, putuju na ovo Grčko ostrvo kako bi kroz predviđene radionice, izlete i druženja upoznali istoriju svog naroda. Na putovanju im se ovoga puta pridružuju i članovi hora Zvonce. Predviđeno je da tokom boravka deca obiđu znamenitosti ostrva, istorijske spomenike i mesta vezana za boravak srpske vojske na Krfu tokom Prvog svetskog rata. Projekat Stopama naših predaka, u okviru kojeg se organizuje ovo putovanje, realizuje zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve Svetosavsko Zvonce u domenu podrške i sprovođenja verske nastave u školama na teritoriji opštine, a njime se šalje jasna poruka mladima da se trud, učenje i odličan uspeh i te kako vrednuju i nagrađuju. U avgustu 2016. porodica Radeka iz Stare Pazove saznala je da njihov stariji sin Stojan boluje od mieloblastične leukemije. Stojan je tada imao 4,5 godine i njegovo stanje bilo je veoma kritično. Na sreću, zahvaljujući lekarima i ljudima koji su finansijsku pomoć slali sa svih strana, Stojanovo stanje se normalizovalo i rezultati analiza koje su mu rađene krajem proleća u Italiji konačno su stigli i doneli lepe vesti. U njegovoj koštalnoj srži nema tragova bolesti, ali to ne znači kraj borbe sa ovom opakom, pre svega podmuklom bolešću koja u svakom trenutku može ponovo da napadne. Stojan je trenutno na terapiji održavanja. U martu naredne godine ga očekuje ponovni odlazak u Italiju. Porodica Radeka se još jednom zahvaljuje svima koji su finansijski pomogli Stojanovo lečenje i s obzirom da na računu ima dovoljno novca, zaustavlja akciju i ovih dana će stopirati i SMS poruke. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će zbog najavljenih elektromontažnih radova u mestu Krnješevci planiranih za sutra doći do obustave isporuke električne energije kada će u periodu od 8.30 do 12.30 sa mreže biti isključeno celo naselje. U slučaju loših vremenskih prilika najavljeni radovi će biti odloženi.
Od sutra temperatura ponovo iznad 30 stepeni. Sunčano i toplo vreme zadržat će se do nedelje. Jutarnja temperatura sutra 16, dnevna 31 stepen. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.